Radovi na rekonstrukciji ovog centra podrazumijevali su provođenje mjera energetske efikasnosti, a financirani su sredstvima Federalnog ministarstva prostornog uređenja, ambasade Republike Bugarske u našoj zemlji i grada Zenica. Naši odnosi, mislim, odnosi između ambasade Republike Bugarske u Sarajevu i grada Zenice su odlični i oni su jedan vrlo dobar primjer za saradnju. Ovi tradicionalni odnosi i to što grad Zenica do sada je uradio sve na najboljem mogućem načinu je garancija da ćemo produžiti ovu našu saradnju preko realizacije bugarske operativne programe Bugarska razvojna pomoć. Zahvaljujem se njenoj ekscelenciji ambasadorici Republike Bugarske koja je pomogla ovaj projekat, isto tako Federalnom ministarstvu prostornog uređenja na čelu sa ministrom koji isto tako su pomogli da ovaj objekat privedemo namjeni i u budućnosti grad Zenica će podupirati jer na mladima svijet ostaje. Omladinsko udruženje Reaktiv Zenica upravljaće Centrom za mlade shodno ranije potpisanom sporazumu o međusobnoj saradnji na uspostavljanju i funkcionisanju Centra za mlade Zenica između grada Zenica i ovog udruženja. U ovom centru egzistira 6 organizacija koje se bave različitim aktivnostima za mlade. Mi smo prije nego što je svečano otvoren centar, dakle nekih mjesec dana, imali preko 30 aktivnosti i kroz centar je prošlo negdje oko 150 mladih ljudi, naravno s pridržavanje svih mjera, tako da je postalo u centru prilično živo i mladi prepoznaju ovo mjesto kao mjesto gdje mogu da na kvalitetan način upražnjavaju svoje slobodno vrijeme. Ja iskoristit ću ovu priliku da pozovem mlade ljude svakako da prate aktivnosti koje objavljujem na društvenim mrežama i pozive i da se pridruže na nekoj od tih aktivnosti. Ukupna vrijednost projekta, odnosno radova, je 115.515 konvertibilnih maraka. Za Zenica Info, Belinda Dorić.